Boban i Slađana Stanojević sa dvogodišnjim sinom Lukom žive u iznajmljenoj kući u Lapljem selu koju vlasnik planira da proda, pa će uskoro morati da je napuste. Međutim, ovo nije jedini problem. Strašnije je to što u kući zaudara vlaga i što su zidovi i plafoni memljivi. Sa kakvim se problemima vi suočavate i šta vam je najneophodnije? Sa vlagom, buđ. Baš težak život, to se vidi. Mislim, kad samo kročite u kuću, taj miris... I mi ovdje stanemo privatno. Baš je teško. Ministar za zajednice i povratak Nenad Rašić je u pratnji zamenika ministra poljoprivrede Lazara Radulovića posjetio bračni par Stanojevića i obećao im pomoć. S obzirom da je Ministarstvo za zajednice i povratak nedavno raspisalo poziv u 7 kategorija za pomoć zajednicama, Rašić je pozvao Bobana Stanojevića da aplicira za izgradnju kuće. Program sam je dizajniran da bi pomogao najugroženima i kao što poziv kaže da pomoć porodicama koje je pomoć neophodna. I u ovom slučaju to je ovaj slučaj koji ovdje vidimo. Međutim, da bi Stanojevićima bila izgrađena kuća, neophodan im je plac koji oni nemaju. Zbog toga je Rašić uputio poziv predsjednici opštine Gračanica Ljiljani Šubarić da ova lokalna samouprava pomogne i dodeli parcelu za izgradnju stambenog objekta za tročlanu porodicu. Iskoristit ću priliku stvarno da sad pozovem, odnosno izvinjavam se, ne da pozovem, ja ću zamoliti gospođu Šubarić da dodeli taj minimum koji mi tražimo, to su 3 ari placa, Bobanu i ovoj porodici, da bi mi mogli da uradimo svoj deo posla koji se tiče izgradnje kuće. Istu molbu predsjednici opštine Gračanica je uputio i Boban Stanojević. Gospodin ministar Rašić je obećao da hoće da nam napravi kuću. Obećao čvrsto, čovjek je rekao. Samo zahteva od Ljiljane Šubarić da jedan plac od 3 ara, da bi čovjek morao da se ispoštuje ta procedura da ne napravi kuću, jer ja nemam svoj plac. Obraćam se ovim putem, molim je da nam izađe u susret i da nam da plac, taj 3 ari, da bi mogao gospodin ministar Rašić da nam napravi kuću i da nam reši trajno pitanje stambeno. I za takvu neuslovnu kuću Stanojević mesečno izdvajaju 60 evra, što za porodicu koja ima mesečni budžet nešto veći od 25.000 dinara nije dovoljno da normalno žive. Posebno zabrinjava i što je Luka prevremeno rođen i što često ide na lekarske kontrole u kliničko-bolničkom centru u Nišu, te im je i za putovanja neophodan novac. Svaka pomoć bi nam super, dobro došla, a najbitnije je krov nad glavom svakom, pa i nama. Iako nisu pisali zahteve, Stanojevići su tražili pomoć od nadležnih. Do sada niko nije direktno odgovorio na pozive, osim što je u jučerašnjoj izjavi za Radio Kim direktor Odeljenja za zdravstvo i socijalno staranje u opštini Gračanica Aleksandar Popović napomenuo da će uskoro biti raspisan konkurs za dodelu stanova u Gračanici i pozvao Stanojeviće da se prijave.